Tako je, drago, čvrsti odnosi na političkom nivou i jačanje ekonomske saradnje i razvoja ekonomske saradnje. Tako bi se ukratko mogle opisati poruke današnje posete ruskog predsjednika ovde Srbiji. Inače, ovde u Palati Srbije potpisani su međudržavni sporazumi saradnje dve zemlje. 7 sporazuma je potpisano, a ti sporazumi su sporazum o vojno-tehničkoj saradnji, sporazum o uzajamnoj zaštiti tajnih podataka dve zemlje, zatim sporazum o readmisiji i protokol o sprovođenju, protokol između Uprave carine Srbije i Federalne carinske službe Rusije o razmeni podataka o carinskoj vrednosti robe koja se kreće između dve zemlje, zatim memorandum o razumevanju oblasti energetske efikasnosti, uštede energije i obnovljivih izvora energije, ugovor o rekonstrukciji 3 deonice železničkog koridora 10, kao i ugovor o isporuci 27 dizel motornih vozila za prigradski saobraćaj. Nakon potpisivanja ovih sporazuma, predsjednik Rusije i premijer Srbije obratili su se novinarima i prisutnima ovde u Palati Srbije. Inače, moram da kažem da se premijer Srbije i ovoga puta ruskom predsjedniku obratio na ruskom jeziku. On je potvrdio da Srbija neće uvesti sankcije Rusiji, kao i da ne odustaje od puta ka Evropskoj uniji. Ono što je rekao premijer Srbije jeste da je dobra vest za sve građane Srbije to da je upravo na njegovu molbu predsjednik Putin prihvatio da se određena količina Fiatovih vozila izvozi u Rusiju. Predsjednik Rusije potvrdio je dobre odnose na političkom nivou između Srbije i Rusije. On je rekao da se stav Moskve po pitanju Kosova neće menjati, kao da očekuje konstruktivan dijalog sa OEBS-om kada Srbija preuzme predsjedavanje 2015. godine. Predlažem da detaljnije i više o ovome čujemo u prilogu koji sledi. Inače, predsjednika Vladimira Putina na aerodromu Nikola Tesla dočekao je predsjednik Srbije Tomislav Nikolić uz najviše državne i vojne počasti. Potom su se oni uputili i položili vence na spomenik oslobodiocima Beograda i spomenik Crvene armije. Potom su se upisali u spomen knjigu. Tokom dana i tokom posete ruskog predsjednika Vladimira Putina ovde u Palati Srbije, Putin je imao odvojene razgovore tet-a-tet i sa predsjednikom Srbije i sa premijerom Srbije, a predsjednik Srbije odlikovao je ordenom Republike Srbije na velikoj ogrlici Vladimira Putina. To je orden za izuzetne zasluge u razvijanju i učvršćivanju odnosa, prijateljskih odnosa između Srbije i Rusije. Predlažem da detalje nije pogledamo u prilogu.